ponedjeljak počinje sa radom otvorena škola malog fudbala i otvorena škola atletike u okviru promocije novog omladinskog stadiona i u saradnji sa sportskim centrom. Pozivam sve dečake da dođu i da učestvuju u radu, bit će zabavno i neka potroše tu sad dva kvalitetno, što se malo fudbala tiče, u ponedjeljak u 9 sati ujutru počinje škola.